Nakon velikih poplava koje su u junu zadesile pojedine delove Srbije, predsjednik Vučić obećao je da će sva šteta biti sanirana i da će novi nasipi biti izgrađeni. Da bi se uverila kako teče obnova, premijerka Ana Brnabić obišla je pekaru Maksimil u selu Krstač u Lučanima koja je u potpunosti obnovljena, kao i gradilište na nasipu Bjelica. Imamo sve manje poplavljenih područja, Lučani nisu bili poplavljeni, Guča je bila poplavljena. Završili smo taj put koji je poplava odnela, također smo isplatili nekih otprilike do sada 9 miliona dinara pomoći ugroženim porodicama, odnosno porodicama pogođenim poplavama. Ja sam sada obišla i pekaru koji je tada obišao i predsednik Vučić koji je u potpunosti bilo uništeno. Ovo je, ja mislim, sigurno treći ili četvrti put u posljednjih nekoliko godina da su oni poplavljeni. Njima smo već isplatili pomoć, oni počinju da rade za vikend i do kraja avgusta mi ćemo isplatiti ukupno 50 miliona dinara pomoći poplavljenim porodicama. U opštini Guča kompletno je obnovljen put Stanić i Bugrčić i Belica. Premijerka najavljuje da će u toj opštini biti uloženo još 200 miliona dinara u sređivanje vodotokova, nasipa, bedema, ali i u rekonstrukciju škole, za što je predviđeno 150 miliona dinara. Na kraju krajeva mi sada od 2014. ulažemo više sredstava nego ikada da to rešavamo. Drago mi je što uglavnom ljudi u najvećoj mogućoj meri prepoznaju koliko je urađeno, prepoznaju i lično zalaganje predsjednika Vučića i vlade Republike Srbije, Srbija voda i svih nas zajedno. Dakle, ove godine, zahvaljujući na primjer ovom bedemu, nismo imali nikakvo plavljenje u Lučanima i nismo imali nikakvo plavljenje u namenskoj industriji, što je izuzetno važno za sve te ljude. Brnabićeva je Guču i Lučane posetila sa lokalnim rukovodstvom, direktorom Srbija voda Goranom Puzovićem i direktorom Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Markom Blagojevićem. Premijerka je posle Guča i Lučana obišla i opštinu Požega kao i fabriku Inmold.